Skupština grada Beograda dobila je predlog romskih udruženja da Džej Ramadanovski bude sahranjen u aleji zaslužnih građana, izjavio je zamjenik gradonačelnika Goran Vesić i dodao da Džej zaslužuje da počiva među zaslužnim građanima Beograda. Vesić je naveo da se takva čast zaslužuje uspješnom profesionalnom karijerom, naučnim radom, ali i umetničkim delom. Džej je za života postao neko čije su pesme slušali i oni koji nisu voljeli muziku koju je on pevao. Bio je dobri duh Beograda, nije bio savršen kao što nije niko od nas, ali je bio šmeker. Jednostavno Džej. Koliko je bio veliki najbolje pokazuje osjećaj koji smo svi imali kada smo saznali da je umro. I mi koji smo ga lično poznavali i oni koji su ga znali samo kroz pesme. Osjetili smo kao da smo izgubili člana porodice, rekao je Vesić. Džej će možda i dobiti obeležje u Pančićevom parku na Dorćolu pored Skenderbegove ulice gdje je odrastao. Da bi neko dobio obeležje ili ulicu prema odlukama Skupštine grada Beograda mora da prođe 3 godine od smrti. Podsjetimo, Džej Ramadanovski koji je preminuo u 56. godini života ostavio je veliki trag na muzičkoj sceni. Od njega su se juče oprostile mnoge javne ličnosti, a i građani, odajući mu počast širom Srbije, a i sveta.